Hvala, pozdrav svima. Pa evo što je Katarina rekla, ja ću dodati najnovije podatke Eurostata za 2021. godinu koji pokazuju da je Hrvatska neslavni rekorder među 30 europskih zemalja po tome koliko porezno opterećuje siromašnije građane preko prije svega PDV-a i koliko nisko ubire od najbogatijih. Možemo stoga karakterizirati hrvatski porezni sustav s pravom kao superhikovski, dakle on uzima najviše od siromašnih, a zapravo najviše rasterećuje one koji imaju najviše. Za njih je Hrvatska svojevrsna porezna oaza, a za većinu građana je, možemo reći, porezna tamnica. Dakle, najnoviji podaci Eurostata ukazuju da Hrvatska je vodeća u Europi po prihodima od poreza na dodanu vrijednost. To je vrlo regresivan porez. Dakle, oni koji zarađuju uglavnom plaće, najveći dio te plaće moraju potrošiti na preživljavanje i tu plaćaju porez po stopi od 25%, a na dohotke od kapitala i imovine praktički smo tu najbenevolentniji, odnosno imovinu praktički ne oporezujemo, nemamo porez na nekretnine, nemamo praktički ni porez na nasljedstvo, znači bogataši, super bogati, njihova djeca nasljeđuju imovinu s nikakvim zapravo zaslugama ni radnim naporom, nego čisto srećom da su se rodili u obitelji bogatih i to se zapravo perpetuira i povećava se i koncentracija bogatstva i to je zapravo veliki problem i nepravda. I da bi se to riješilo, odnosno da bi se to počelo ublažavati, postoje više načina i pristupa, ali jedan koji bi zapravo bio sveobuhvatan, bilo bi ono što predlažemo, a to je uvođenje poreza na neto bogatstvo. Poreza koji postoji u tri europske zemlje trenutno, postoje prije u puno više njih, ali od nastupa neoliberalizma 80-ih se i taj porez zapravo pod pritiscima kapitalističkih, lobističkih skupina na neki način odbacio, ali se opet, sada se pokazuju naznake da će se on i vratiti u nekim zemljama. Dakle, porez na neto bogatstvo bi oporezivao ukupnu imovinu, prije svega onih najbogatijih, jer najbogatiji imaju vrlo nizak dohodak u odnosu na vrijednost njihove imovine, a u Hrvatskoj, kao što kažemo, kao što smo već spomenuli, imovina se uopće ne oporezuje praktički, dok se i dohodak oporezuje, najviši dohodci se oporezuju po preferencijalnim stopama, kako i na rad, a posebno na kapital. Porez na neto bogatstvo bi dakle obuhvatio sve oblike imovine, znači i nekretnine, i financijsku imovinu, i razne druge oblike štednje, onih najbogatijih, i time bi zapravo se uvela puno veća progresivnost u, i pravednost, distributivna pravednost u porezni sustav. Mi smo dali nekakav nacrt, nekakve okvire toga kako bi taj porez mogao izgledati, odnosno koje su stope i od kojeg iznosa bi se on počeo naplaćivati. Tako smo odredili, naš prijedlog je da se taj porez počne naplaćivati od iznosa koji je deseterostruko veći od prosječne imovine hrvatskih kućanstava, koja je po zadnjoj anketi o financijama i potrošnji kućanstava iznosila 70.000 eura, to je medijan, znači. Mi predlažemo da 10 puta veći iznos, znači 700.000 eura, bude granica od koje se počne naplaćivati porez na neto bogatstvo. I znači, evo, da mogu vam pročitati čisto nekakve razne razrede i stope koje smo mi predložili. Znači, od 700.000 eura do 1,5 milijon eura bi se plaćalo po 1%, znači godišnje, između 1,5 i 5 milijuna po 1,5%, između 5 milijuna i 20 milijuna eura po stopi od 2% i na imovinu u vrijednosti preko 20 milijuna eura plaćao bi se godišnji porez na bogatstvo po stopi od 3%, a iznad 100 milijuna po 4%. Znači, to je porez koji bi se plaćao godišnje, on bi, kažem, kao što sam već spomenuo, obuhvaćao i nekretnine, neki kažu, sad se opet spominje da bi trebalo uvesti porez na nekretnine, to je već tri puta skoro pa uvedeno, znači dva puta u mandatu SDP-ove vlade i jednom u mandatu HDZ-ove, ali se od toga odustalo pod opet pritiscima i red scare kampanji, kako se to kaže, liberalnih medija, odnosno kapitalističkih trbuhozboraca, udruge Lipa i takvih štetočina. Oni su stvorili su taj strah da bi taj porez značio opterećivanje običnih ljudi, znači u Hrvatskoj 85% kućanstva ima u svojem vlasništvu nekretninu i oni su uspjeli zapravo uvjeriti ljude da bi se na njih taj porez odnosio, odnosno da bi im nametnuo zapravo nove namete.
Zato je zapravo vrlo škakljivo s tim porezom, ali ovaj porez na neto bogatstvo se jasno odnosi samo na imovinu najbogatijih i on je s te strane zapravo puno jasnije da ne bi opteretio 99% kućanstava. Po našoj nekoj projekciji, znači ovaj porez na neto bogatstvo bi obuhvatio između 12 i 15 tisuća najbogatijih hrvatskih kućanstava i on je zapravo jedan iskorak koji bi smanjio tu regresivnost poreznog sustava po kojem smo, kažem, najgori u Europi. Taj porez ima, ne neto bogatstvo, ima Španjolska, ima Norveška, ima Švicarska. Postoje, dakle, i načini kako da se bitno umanji mogućnost da se taj porez izbjegne u plaćanju, odnosno da se bogataši će, naravno, s obzirom da imaju resurse, nastojati izbjeći taj porez prebacivanjem imovine na račune izvan Hrvatske i tako dalje, ali tu već postoje zapravo ustanovljeni protokoli za razmjenu informacija koje je usvojila i Hrvatska, znači između poreznih uprava i financijskih institucija, gdje može ona zapravo vrlo lako doći do podataka o svojoj imovini koju hrvatski rezidenti kao porezni obveznici drže i izvan Hrvatske, pa na taj način ispriječiti izbjegavanje plaćanja tog poreza. Smatramo da je to jako važan iskorak jer ove priče o nekakvim paušalnim ili vatrogasnim mjerama koje se donose i u inflaciji i u koroni zapravo nisu dugoročno rješenje. Treba mijenjati porezni sustav i ustanoviti porezne oblike i puno veću progresivnost poreznih stopa kako bi se zapravo ta distribucija ipak postavila na način da oni koji imaju plaćaju sukladno svojoj platežnoj sposobnosti, a ne da zapravo u Hrvatskoj najveće opterećenje porezno podnose oni koji zapravo imaju najmanje. Evo, to je nekakav ono, čisto uvod, ako imate možda pitanja, mogu dalje neke detalje oko tog poreznog oblika. Evo jedno pitanje, jedno je, procijenili ste da je 12 tisuća najbogatijih kućanstava u Republici Hrvatskoj koje bi bilo obuhvaćene time porezom na neto bogatstvo. Imate li kakvu projekciju koliko bi proračun države zaradio godišnje sa... Da, jedna stvar, da, još jednu stvar bi nadovezao se na to vaše pitanje, znači stvar je s tim porezom da bi njegovo uvođenje zapravo tek omogućilo jako točan i transparentan uvid u imovinu stanovništva i onda te razlike. Dakle, bilo je 1913. kad je prvi put uveden porez na dohodak, do tad se uopće nije znalo koliki su dohodci stanovništva, kolike su razlike, tek s njegovim uvođenjem su zapravo mogli dobiti ono jasnu sliku i onda zapravo vidjeti koliko se toga može zaraditi. Tako da je dosta teško iz ove perspektive nedostajućih podataka, a mi smo, posjetit ću vas, Radnička fronta uputila zahtjev prema Hrvatskoj narodnoj banci da objavljuje jednom godišnje na redovitoj osnovi podatke o koncentraciji štednje. Oni su to jednokratno objavili 2014. godine i od onda više to ne objavljuju. Mi smo ih stiskali od početka mandata i sad su oni nešto najavljuju da će oni to s krajem godine početi objavljivati na redovitoj osnovi i tad ćemo moći znati točno ne koliko se uštedi godišnje, nego kako je ta štednja raspoređena. Znači, koliko, zadnji podaci iz 2014. su pokazali da je samo 1,7 najvećih štediša držalo 43% štednje. Iz toga se onda može aproksimirati otprilike koliko je njihova realna imovina, ali opet, za to bi puno bolji zapravo alat bio uvođenje tog poreza. Ovo je jako gruba aproksimacija od 12 do 15 tisuća kućanstava, ali računamo da minimalno 200 do 300 miliona eura bi se od tog poreza moglo dobiti. Sve ovisi naravno i o dizajnu, znači koju granicu ste postavili, koje stope i koliko ćete zapravo ekipirati poreznu upravu da to što kvalitetnije utvrđuje. Recimo, u Americi se predlaže da se osnuje posebna agencija koja će se baviti samo utvrđivanje naplatog tog poreza. Znači, ljude koji se samo time baviti, jer bogati imaju sredstva, mogu platiti financijske porezne savjetnike, znači oni dosta lako izbjegavaju porezi jer je zapravo sve na njihovoj strani. I onda treba u administraciji biti ekipirana, ekipirani ljudi koji će biti specijalizirani za to i koji će to utvrđivati i naplaćivati. Ali, kažem, evo, minimalno po meni između 200 do 300 milijuna eura godišnje, a progresivnost bi se sigurno mogla povećati snižavanjem praga. Recimo, u Švicarskoj preko 5 milijuna osoba je obveznik tog poreza, a u Norveškoj oko 11% kućanstva.
Po ovim našim nekakvim projekcijama to bi u Hrvatskoj bilo samo 1%. A kažem, to bi se moglo povećati snižavanjem praga, ali kod nas je recimo specifična situacija da jako puno kućanstava ima nekretnine i zapravo nastojali smo izbjeći to zahvaćanje srednje klase, nego da se fokusiramo prije svega na one najbogatije, ali naravno da se to može i drugačije regulirati. Odnosno... Znači, odgovor sam zaključen na Švicarska, na ono što je za veću državu. U Europi su Španjolska, Norveška i Švicarska, znači koje dalje imaju taj porez, imaju Island, imale su i Njemačka, i Nizozemska, oni su ukinuli. SAD zapravo ide prema tome, oni su napravili važne korake za izbjegavanje porezne evazije. 2010. su donijeli zakon zapravo da se sve financijske institucije u svijetu moraju dostavljati podatke o imovini njihovih državljana izvan SAD-a i to je potaknulo zapravo i druge institucije da zapravo uvode te protokole za razmjenu informacija, jer njima nije u interesu da njihovi bogataši i kompanije izbjegavaju porez, da prebacuju profite, odnosno prikazuju ih u poreznim oazama, i počeli su to pritiskati, čak su Švicarsku pritisnuli, jer Švicarska bila poznata po tome da je inzistirala na bankarskoj tajni, da neće ona nikakve podatke o svojim deponentima i štedišima otkrivati, ali su ih tu Amerikanci stisnuli. I to zapravo progresivne struje u Americi, u američkoj demokratskoj stranci, Sanders, Elizabeth Warren i tako, oni predlažu zapravo, inzistiraju na tome, s time da Amerika ima jednu super stvar koju bi mi isto predložili da se i kod nas uvede, da se porez ne plaća prema rezidentnosti nego prema državljanstvu. I to Amerikanci znači imaju, jer bogataši onda prebaca rezidenciju izvan Amerike i više nisu porezni obveznici. Amerikanci imaju princip da se plaća porez po državljanstvu i onda bez obzira di ti živiš, di zapravo plaćaš porez. Ako se želiš odreći državljanstva američkog, onda moraš platiti izlazni porez ili takozvani porez na ekspatriaciju, oni prilažu po 40%, a sad je ne znam na kojoj razini, ali uglavnom ne isplati se odreći se američkog državljanstva i oni su tu zapravo jako progresivni, a moglo bi se naravno još i puno više. A kažem, u Europi su to Norveška, Španjolska i Švicarska za sad, bio je Island, je bio tamo 4-5 godina, 2011-2015. I mislim, taj porezni oblik je stvarno pravedan u smislu da on stvarno oporezuje one najbogatije i na neki način ih prisiljava da sukladno svojim platežnim sposobnostima doprinose proračunu, a znamo da ima čitav niz potreba koje treba financirati od, mislim, razine školstva, obrazovanja, umirovljenika i svega toga. Tako da to je nekakav iskorak. Ove neke minorni pomaci, mislim, mi imamo stvarno superhikovski porezni sustav. Čak i ono što Slovenci uvode, Italijani, porez na ekstra profite na banke. Ministar Primorac je odbio tu ideju i rekao, mi to nećemo, to je selektivni porez. Znači, ne žele ekstra profite banaka koje sad profitiraju na tome da su se digle kamatne stope na kredite, a zapravo nisu podigli na depozite, i užasne profite oni sad ostvaruju, inače su jako profitabilne, i to ne želi ministar oporezivati, jer kao, neće on, krupni kapital, i on će sad tu nešto minorno, nekakve dve stopice malo pomaknuti, to je to. A zapravo bi trebalo dugoročno mijenjati porezni sustav i ustanoviti porezne oblike koji će direktno adresirati bogate, najbogatije i od njih puno više.